Po uredbi koju je vlada usvojila, svaki investitor koji otvori bar 20 novih radnih mjesta i uloži pola miliona eura, steći će pravo na državne subvencije. Moguća, da kažemo, keš subvencija, odnosno direktna subvencija po radnom mjestu će se nalaziti između 3 i 10 hiljada, odnosno predstavljati između 3 i 10 hiljada eura. Kada investitor ispuni ove minimalne uslove, ulazi u proceduru. Procedura se sprovodi u sekretarijatu za kapitalne projekte, provodi se kroz vladinu komisiju koja će biti formirana u tu svrhu i na kraju kroz odluku vlade o tome koji projekti će, da kažemo, zadovoljiti kriterijima po ovoj uredbi i dobiti subvenciju. Određeni su i kriterijumi na osnovu kojih će se znati koliko novca slijeduje investitora, a svaka će subvencija, kaže Kavarić, biti obezbijeđena bankarskom garancijom. Što se tiče budžetske stavke koja se odnosi na implementaciju uredbe, ona je kroz razne budžetske stavke u budžetu koji je usvojen prije nove godine u parlamentu predviđen nivou od 2,25 miliona eura. Podsjećam, nalazi se tu u okviru raznih budžetskih stavki. Svaki euro ulaganja biće dobrodošao. Dokument koji vlada dostavlja Evropskoj uniji, a tiče se ekonomije, plan ekonomskih reformi, koji je također usvojen danas, predviđa rast od 3,5%. Međutim, da bi se on ostvario, očekuju se značajne investicije. Ukoliko te investicije ne budu bile u iznosu koji smo mi procijenili, a to je 412 miliona u 2015. godini, da će se efektuirati na tržištu, znači da će se potrošiti na tržištu, postoji rizik da neće biti ostvarena. I upravo zbog lošije sezone i slabije proizvodnje struje, ekonomija je u jesenjem periodu porasla svega 2%.